Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio televizije. Glavni odbor SMP-a ponovo je otvorio pitanje stranačkih razmirica jer je dio funkcionera i pristalica nezadovoljan, kako su rekli, nejasnom strategijom partijskog vrha, dok lider Srđan Milić to pokušava da prikaže kao rušenje rejtinga SMP-a pred parlamentarne izbore. Na dnevnom redu glavnog odbora SMP-a je trenutna situacija u partiji u susret parlamentarnim izborima planiranim za oktobar. Milićeva struja je pokušala da za današnju sjednicu obezbijedi podršku većine izvršnih odbora, što im prema informacijama medija nije pošlo za rukom. Iz oba tabora SMP-a Milić i Onica pokušavaju da obezbijede podršku glavnog odbora stranačkom vrhu, dok Damjanovićeve pristalice računaju da bi ga većinsko nepovjerenje glavnog odbora natjeralo da se sam povuče. Sjednica glavnog odbora počela je u 17 sati u centrali SMP-a u Podgorici. Predsjednik opštine Berane, Dragoslav Šćekić, pozvao je Srđana Milića da preuzme odgovornost za stanje u Socijalističkoj narodnoj partiji i da se povuče sa funkcije predsjednika, kako se ne bi desilo da se partija ponovo cijepa. Šćekić je u oči današnje sjednice glavnog odbora kazao da Socijalistička narodna partija nije Srđan Milić i da bi to trebalo da bude jasno aktualnom predsjedniku partije. Šćekić je uz predsjednika poslaničkog kluba Aleksandra Damjanovića ključni oponent predsjedniku SMP-a Srđanu Miliću. Predsjednik Nove i član predsjedništva Demokratskog fronta Andrija Mandić podnio je ostavku na mjesto poslanika u Skupštini Crne Gore. Lider Nove je svoju odluku uz obrazloženje ozvaničio na plenarnom zasjedanju Skupštine. On je istakao da će od narednih dana početi rad na terenu koji će biti usmjeren na promjenu vlasti. Ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović potpisao je rješenje o obrazovanju koordinacionog tijela za praćenje implementacije izbornog procesa. Koordinacioni tim čine 6 predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova na čelu sa Danilovićem, predstavnici klubova poslanika u Skupštini Crne Gore i nevladinog sektora koji su aktivno učestvovali u izradi izbornog zakonodavstva. Koordinacijeno tijelo je formirano kako bi se pojačalo povjerenje u izborni proces i stvorili potrebni preduslovi za održavanje slobodnih i fer izbora. Vlada je donijela odluku o objavljivanju javne nagrade od 1 000 000 evra za obavještenje koje bi dovelo do otkrivanja i procesuiranja pred nadležnim sudom izvršioca, odnosno naručioca ubistva Duška Jovanovića, glavnog i odgovornog urednika Lista Dan. Premijer je na početku sjednice čestitao potpredsjednici vlade Azri Jasavić i ministru poljoprivrede i ruralnog razvoja Budimiru Muguši izbor za članove vlade. Usluge roaminga u regionu od danas su u prosjeku jeftinije 20% shodno međudržavnom sporazumu između Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Ovim dokumentom koji su 2014. potpisali ministri 4 zemlje regiona, cijena odlaznih poziva u roamingu smanjena je na 24 centa umjesto do sadašnjih 29, a cijena dolaznih poziva sa 8 na 7 centi. Slanje SMS poruka umjesto 9 košta 6 centi, a najveća ušteda ostvarena je pri korišćenju interneta, pa je cijena prenosa 1 megabita podataka 45 centi za razliku od do sadašnjih 70. Agencija za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost juče je dostavila mobilnim operaterima u Crnoj Gori rješenje o sniženju cijena usluga koje oni moraju primijeniti danas, rekao je direktor agencije Zoran Sekulić. Primjeni sporazuma prošle godine protivili su se Crnogorski Telekom i Telenor, koji su se zbog njega žalili i Upravnom sudu, navodeći da je snižavanje cijena roaminga obavezujuće samo za zemlje Evropske unije, te da nadležni organi Crne Gore nisu usvojili međudržavni sporazum. Očekuje se da će izmjene i dopune zakona o elektronskim komunikacijama biti usvojene tokom jula. Novo pojeftinjenje roaming tarifa bit će 30. juna iduće godine, čime će se cijene roaming usluga u regionu svesti na nivo koji je određen direktivom Evropske komisije. Slijede i ostale društveno-ekonomske teme. Vlada je na predlog Ministarstva ekonomije razmotrila inicijativu za pokretanje postupka za ocjenu ustavnosti Zakona o izmirenju obaveza prema radnicima kombinata aluminijuma, koji su uslijed stečaja preduzeća ostvarili pravo na penziju koju su podnijeli Radovan Jelušić, Rajko Šaranović i Milan Jelušić iz Podgorice. Vlada je na sjednici donijela i odluku o obrazovanju Komisije za praćenje postupanja nadležnih organa u istragama slučajeva prijetnji i nasilja nad novinarima, ubistava novinara i napada na imovinu medija. Odlukom je predviđeno formiranje komisije sa mandatom od 2 godine i mogućnošću produženja za još 2, ako vlada to ocijeni potrebnim.
Predsjednik vlade Milo Đukanović je, zaključujući raspravu po ovoj tački, ocijenio da je, ne računajući porodicu Jovanović, vlada ta koja ima najveći interes, veći od svih struktura u društvu, da ubistvo Duška Jovanovića bude istraženo i rasvjetljeno. Na visokoškolskim ustanovama u Crnoj Gori na osnovnim studijama prošle godine diplomiralo je 2855 studenata, što je 4,1% manje u odnosu na prethodnu kalendarsku godinu, pokazuju podaci Monstata. Najveći broj studenata osnovne studije završio je na javnim visokoškolskim ustanovama 75,7% ili 2160, a na privatnim visokoškolskim ustanovama diplomiralo je 695 studenata, odnosno 24,3%. Broj diplomiranih studenata na javnim visokoškolskim ustanovama manji je 1,1%, a na privatnim 12,6% u odnosu na 2014. godinu. Od ukupnog broja diplomiranih studenata na osnovnim studijama 62,2% su žene, a 37,8% muškarci. Prema podacima Zavoda za statistiku Crne Gore, Monstat, Crnu Goru je u maju posjetilo 104.964 turista. Najviše ih je bilo iz Rusije i Srbije. Pomoćnica direktora Monstata Jelena Zvizdojević kazala je da je u maju bilo 5% više turista u odnosu na isti mjesec 2015. Dvoje koji žele da uživaju na Kraljevoj plaži ispred vile Miločer ili na kupalištu grad hotela Sveti Stefan moraju platiti 86,7, odnosno 88 eura. Toliko košta obavezni dnevni zakup dvije ležaljke i suncobrana. Kompanija Adriatic Properties grčkog biznismena Petrosa Statisa, koji je zakupac najvrednijeg dijela Crnogorske obale od Pržna do Svetog Stefana, odnosno četiri najljepše plaže, ukupne dužine nešto manje od 2 km, podigla je cijene iznajmljivanja mobilijara u odnosu na prošlu godinu. Lani je par ležaljki i suncobran na Kraljevoj plaži koštao 75 eura. Mještani su prije 20 dana organizovali protest zbog strogih pravila koje je novi vlasnik uveo u Pržnu. Žao mi je što su majke Srebrenice dozvolile da budu dio jedne licemjerne političke igre, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, komentarišući nove poruke da državni vrh Srbije nije poželjan na obilježavanju godišnjice zločina u Srebrenici. Vulin je rekao da takvo ponašanje, retorika i vrijeđanje Srbije ne može proći bez reakcije i tragova u odnosima. Vulin je dodao da je premijer Aleksandar Vučić imao hrabrosti da ode u Srebrenicu, da preživi pokušaj ubistva i da ne dozvoli da se odnosi pogoršaju, ali kako je rekao, s druge strane, nema ko to da cijeni. Lider radikala dr. Vojislav Šešelj nije iznenađen ponašanjem Hrvatske koja koči Srbiju na njenom evropskom putu, jer, kako kaže, ta država je instrument u rukama velikih sila, ali i da Srbija ne treba da popušta zahtjevima da se u Srebrenici dogodio genocid. Šešelj je rekao da je antisrpska mržnja smisao postojanja Hrvata koji sprovode interese zapadnih sila. O podizanju ograde na hrvatsko-srpskoj granici Šešelj je rekao da Hrvati to rade da bi uznemirili Srbiju, a ne zbog navodnog gomilanja izbjeglica kojih, kako je rekao, nema nigdje. Komentarišući aktualna događanja u vezi sa Srebrenicom i porukama da premijer Vučić tamo nije dobrodošao, Šešelj ističe da se u tom mjestu dogodio proteklog rata zločin, ali ne i genocid, i da zato Srbija ne treba da popušta. Mnogo je više ubijeno Srba u Sarajevu, više od 5000 na razne načine, nego muslimana u Srebrenici, rekao je Šešelj. Smatra da su muslimanski ekstremisti prošlogodišnjim napadom na premijera Vučića napravili glupost, te da nisu imali namjeru da ubiju srpskog premijera, već da ga ponize, ali su postigli kontraefekat. Cilj Srbije je mir, stabilnost, nepriznavanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, očuvanje stanovništva i kulturnog nasljeđa na Kosovu i Metohiji, dok je spoljnopolitički prioritet punopravno članstvo u Evropskoj uniji, poručuje predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Srbija je do sada u potpunosti realizovala gotovo 80% dospjelih aktivnosti iz akcijnog plana za poglavlje 23, na još 15% se intenzivno radi, poručuje ministar pravde Nikola Selaković.
Otvaranje poglavlja se iznova i iznova odlaže bez jednog razloga koji bi se mogao vezati za ostvarene ili planirane rezultate u procesu reforme pravosuđa, borbe protiv korupcije i unapređenja osnovnih prava, istakao je Selaković na predstavljanju izvještaja o sprovođenju akcionog plana za poglavlje 23. Ministar pravde je rekao da je ponosan zbog svega što su institucije Srbije prethodnih godina uradile na pripremi početka pregovora u okviru poglavlja 23, ali i da je razočaran činjenicom da ti rezultati nisu od strane Evropske unije prepoznati i vrednovani na pravi način. Ipak najbolji pokazatelj rešenosti institucija Republike Srbije da proces pristupnih pregovora iskoriste kao period za pravljenje vidljivih pomaka i suštinskih promena, ne bi li Srbiju učinili boljim mestom za život svih naših građana, za funkcionisanje i rast naše privrede, ali i pouzdanim i stabilnim partnerom u ovom delu Evrope, u čitavom regionu, jeste činjenica da je od svih predviđenih aktivnosti za ovaj izveštajni period ispunjeno gotovo 80% svih naših zacrtanih obaveza. Tačnije 78,9%. Ako tome pridodamo i činjenicu da je 15% obaveza u toku ispunjenja i da u ovom momentu dok mi o ovome razgovaramo i dok vi budete razgovarali, postoje obaveze koje će se ispunjavati i danas i u ponedeljak i sledeće nedelje, dolazite do podatka da smo mi u situaciji kada gotovo da imamo ispunjenih 95% planiranih aktivnosti. Ministar pravde je pozvao predstavnike institucija da nastave da ispunjavaju obaveze i još intenzivnije i vrednije rade. Srbija je u Sočiju preuzela šestomjesečno predsjedavanje Organizaciji za crnomorsku ekonomsku saradnju, a ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je tim povodom poručio da će zvanični Beograd nastojati da doprinese unapređenju ekonomske saradnje između država članica te organizacije. On je istakao da će kruna srpskog predsjedavanja biti ministarski sastanak u Beogradu koji je planiran za decembar, a prisustvovaće mu 12 ministara spoljnih poslova s obzirom na to da organizacija ima 12 zemalja. Srbija od danas preuzima predsjedavanje Organizacijom za crnomorsku ekonomsku saradnju. To je organizacija koja u svom sastavu ima 12 zemalja. Važno je istaći da su tu se nalaze izuzetno velike zemlje i ekonomski jake kao što je Ruska Federacija i Turska, ali istovremeno tu nalaze i zemlje koje su u različitoj, sa različitim ekonomskim potencijalom, ali i različitim pozicijama u raznim međunarodnim organizacijama. Istovremeno su tu, kaže, i zemlje sa različitim ekonomskim potencijalom i različitim pozicijama u ekonomskim organizacijama. Neke su članice Evropske unije ili Evrazijskog saveza. Nesumnjivo je da postoji ogroman potencijal u razvoju, za razvoj ekonomske saradnje. Mi pre svega tu mislimo na projekte u oblasti transporta, energetike, ali i razvoja trgovine. Postoje mnoge druge razna tela koje je u okviru ove crnomorske inicijative postoje, od banke pa do instituta koji bi trebalo da se bavi projektima. Postoje mnogi projekti koji se finansiraju. Srbija će se truditi da iskoristi ovo naše šestomesečno predsjedavanje, da revitalizujemo ovu organizaciju, zato što je ona pre svega opterećena brojnim političkim sukobima između članica. Na bilateralnoj osnovi se ti sukobi vode i onda to se odražava i na ekonomsku saradnju. Treba da se ostavi politika po strani i da se traže ekonomski interesi. Napomenuo je da će kruna srpskog predsjedavanja biti ministarski sastanak u Beogradu, planiran za decembar, koji će biti jedan od prvih nakon obnavljanja odnosa između Rusije i Turske. Nakon prošlogodišnjeg sastanka OEBS-a, ovaj skup će biti među najvećim održanim u Beogradu, rekao je Dačić. Član političkog savjeta Demokratske stranke Zoran Lutovac objavio je kandidaturu za lidera te stranke. Lutovac je na konferenciji za novinare rekao da je ideju o kandidaturi dobio od članova i simpatizera stranke koji vjeruju da postoji zasićenost ljudima koji su godinama u vrhu partije. Lutovac je bio nekada ambasador Srbije u Crnoj Gori. Pozivajući se na izvore iz Demokratske stranke, Beogradski list danas piše da se Dragan Đilas iščlanio iz Demokratske stranke. Đilas, kako se navodi, nije želio za ovaj Beogradski dnevnik da objasni razloge napuštanja stranke koju je vodio od 2012. do 2014. godine.
Jučerašnji početak objavljivanja konačnih rezultata popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini iz 2013. godine unio je novu nervozu i podigao tenzije u toj državi, s obzirom na to da su srpske institucije najavile da ih neće priznati, a predsjednik Milorad Dodik je najavio i donošenje zakona o popisu stanovništva za taj entitet. Srpski član predsjedništva Bosni i Hercegovine Mladen Ivanić poručio je u Banja Luci da Republika Srpska neće priznati rezultate popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini iz 2013. jer se na njemu nalaze i osobe koje ne žive u toj državi, te dodao da je riječ o gotovo 200.000 ljudi. Medijski servis tzv. Islamske države Furat Medija objavio je snimak na bosanskom jeziku u kojem poziva svoje pristalice da ubiju poslanika u srpskom parlamentu Muamera Zukorlića, prenio sarajevski portal saf.ba. Ovo je jasan znak i najava novih aktivnosti Islamske države na našem području. Islamska država je prvenstveno neprijatelj islama i muslimana, navodi taj portal. Slovačka preuzima predsjedavanje Evropskom unijom od Holandije. Slovačko predsjedavanje rješeno da Evropska unija, da Evropskoj uniji pomogne da se ponovo poveže sa svojim građanima i da se vrati proces odlučivanja u ruke nacija Evrope u trenutku kada Evropska unija još uvijek pod utiskom britanskog glasanja za izlazak iz Unije. Slovački premijer Robert Fico izjavio je uoči početka predsjedavanja da o budućnosti Evropske unije ne mogu odlučivati samo dvije ili tri moćne članice. Evropska unija je formalno produžila ekonomske sankcije uvedene Rusiji za još 6 mjeseci. Ekonomske sankcije su produžene za još 6 mjeseci, zaključno sa 31. januarom 2017. godine, potvrdio Evropski savjet u zvaničnoj izjavi. Ukrajina će se pridružiti Evropskoj uniji u narednih 10 godina, izjavio je premijer te zemlje Vladimir Grojsman i poručio da Ukrajina i dalje snažno vjeruje u Uniju, uprkos odluci Velike Britanije da napusti taj blok. Ukrajinski premijer dodao je da se ta zemlja kreće evropskim putem, što, kako je naveo, za Ukrajinu znači slobodu, ljudska prava i snažnu ekonomiju. Slijede i ostale vijesti svijeta. Bivši britanski premijer Tony Blair nagovijestio je da bi mogao da bude glavni pregovarač za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, što, kako je naglasio, zahtjeva ozbiljno državništvo, piše danas Daily Telegraph. Blair ističe da bi euroskeptični ministar za Brexit bio pogrešan izbor za vođenje pregovora sa Evropskom unijom. Bivši britanski premijer dovodi u pitanje da li je zaista razumno da ministar koji se zalagao za izlazak Britanije iz Evropske unije bude nadležan za vođenje pregovora oko Brexita. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da će Brexit imati dugotrajne dramatične posljedice. Niko neće da hrani slabe ekonomije. Namjeravamo da pomno pratimo razgovore između Londona i Brisela i kakve će biti posljedice Brexita na Evropu i na nas. Traumatičan efekat referendumskih rezultata će se osjećati još dugo. Da vidimo kako će tamo principi demokratije biti primijenjeni u praksi, rekao je ruski predsjednik. Iza terorističkog napada na aerodrom u Istanbul mogao bi da bude jedan Čečen koji ima status azilanta u Austriji, piše danas Bečka štampa i navodi da je riječ o Ahmedu Čatajev koji je 2003. godine došao u Austriju gdje je dobio azil. 9 godina kasnije on je pošao u džihad u Siriju, a sada je osumnjičen da stoji iza napada na istanbulski aerodrom Ataturk. Najmanje 10 osoba ženskog pola stradalo je kada je gumeni čamac sa migrantima krenuo da tone u blizini libijske granice, dok je brod italijanske obalske straže spasio stotine drugih migranata, saopštila je italijanska obalska straža. Brod italijanske obalske straže je kasnije spasio svih 116 migranata iz drugog gumenog čamca u nesreći koja se dogodila u istom području. Najmanje 70 boraca sirijskog režima i pobunjeničkih pokreta ubijeno je u posljednja 24 sata u sukobima na sjeveru Sirije, saopštila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Najnoviji sukobi donijeli su prednosti pobunjenicima na sjeveru Sirije, navodi observatorija. Olimpijski komitet Srbije priredio je u klubu privrednika nesvakidašnji ispraćaj srpskog tima na olimpijske igre u Brazilu. U atmosferi inspirisanoj duhom Rio de Janeira uz samba zvuke i brazilske plesačice, u duhu igara srpski sportisti upalili su olimpijsku baklju i time simbolično poželjeli srećan put i uspješno takmičenje u Riju. Fudbalska reprezentacija Portugalije prvi je polufinalista šampionata Evrope pošto je sinoć u Marseju savladala Poljsku poslije izvođenja penala 5-3. Portugalija će se u polufinalu sastati sa pobjednikom današnjeg četvrtfinala između Belgije i Velsa koje je počelo u 21 sat.
Vrijeme u Crnoj Gori sutra pretežno sunčano i toplije, poslije podne slab umjeren razvoj oblačnosti, na sjeveru moguće i kratkotrajno lokalna nestabilnost, jutarnja temperatura od 11 do 23, najviše dnevno od 26 do 35 stepeni. Podgorica pretežno sunčana, jutarnja temperatura oko 23, najviše dnevna oko 35 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.